Ili nas pustite da radimo ili nam dajte socijalnu pomoć. Ovo je poruka građana koji su se okupili u Bijeljini na protestu protiv novih mjera u borbi protiv pandemije koronavirusa Republičkog i Gradskog štaba za vanredne situacije. Među okupljenim građanima bio je veliki broj muzičara koji su, kako kažu, na ivici egzistencije. Neobjašnjivi su kriterijumi. Radno vrijeme od 22 pa do 23, zatim maske, egzistencija je u problemu, egzistencija porodice. Znači, kažite mi kako da preživimo. Kako da preživi muzičar sa dvoje ili sa jedno ili sa troje djece, čovjek koji je kreditno zadužen. Mi se borimo, dajte nam pravo na rad ili nam dajte socijalnu pomoć da preživimo. Situacija je slična i sa ugostiteljima koji su pozvali nadležne da im pomognu. Mi tražimo od njih pomoć u vidu poreza, doprinosa, za prijave radnika, a mi ćemo njihove zahtjeve ispoštovati. Već smo ispoštovali svi. Ukoliko niko ne bude odgovorio na njihove zahtjeve, okupljeni su poručili da će proteste ponovo organizovati za nekoliko dana. Samo nam dajte normalne uslove za život, a mi ćemo da se pridržavamo svih vaših mjera. Jako je teška situacija. Mislim da je ovaj skup koji je ovdje organizovan samo prvi u nizu i nadam se da će, ako se nešto ne desi, upozoravam da će se ponoviti skup za dva dana. Na protestima su se mogle vidjeti i porodice sa djecom koji su uz transparente "Stop vandalizmu i diktaturi, hoćemo redovnu nastavu i časove od 45 minuta" poručili da ne pristaju na nove mjere i da žele normalan život.